Predsedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da se neformiranjem vlasti na nivou BiH krše ustavna i dejtonska prava Srba. Političko Sarajevo je zarobilo politička prava Srba, ne dozvoljava da mi po ustavu budemo legitimno predstavljeni u institucijama i to se dešava već 8 mjeseci. To je jasna poruka srpskom narodu, da u tom pogledu su spremni samo da sa neadekvatnim, nelegitimnim predstavnicima Srba rade u Sarajevu, a ne sa onima koji bira srpski narod. I mi tu lekciju polako učimo i sazrijevamo i mi ćemo naravno prema tome se odnositi upravo na taj način, da se uskraćena prava srpskom narodu na političko predstavljanje na nivou Bosne i Hercegovine, kako je to predviđen Ustav. Dakle, niko nama ništa ne treba da da u Sarajevu. Nama je to dao Ustav i mi tražimo našu ustavnu pravo. A ustavna prava su kod nas zakinuta, Bošnjaci svojim kalkulacijama stalno nešto iznose neka nova pitanja, naravno, primarno pitanje formiranja vlasti. Sva druga pitanja su tehnička pitanja. Dodik je rekao da vjeruje da su optužbe protiv predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH Milana Tegeltije da je trgovao krivičnim istragama lažne, istakavši da je sve izgubilo smisao i da je protiv postojanja ovakvog Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH. Gospodin Tegeltija je ušao u Visoki sudski tužilački savjet sa visokom ambicijom da pokuša da urede red. I kao svi koji dolaze sa tom ambicijom završavaju na ovaj način lažnim optužbama, vjerujem, o svemu tome. Dakle, ovo je sve izgubilo smisao. Dakle, ja sam protiv sudskog tužilačkog vijeća da postoji ovako. Ono je van ustavno. Ne može jedna grupa ljudi da formira i imenuje sve sudije i tužioce u Bosni i Hercegovini. To naprosto nije tako. Nigdje nije u svijetu tako. Oni mogu da provedu procedure i da izaberu dvojicu, trojicu koje će parlament recimo imenovati ili neko drugi. Ovo je nakaradno. Ovo ništa ne valja. Dodik je rekao i da Srpska sarađuje sa ruskom privredom na visokom nivou. Želimo da to i produbimo. Razgovarali smo o izgradnji Turskog toka kao i kraka Bijeljina-Banja Luka. Prilikom moje posjete Sankt Peterburgu bit će i to tema, naglasio je Dodik. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je za N1 da je sa svojim kolegom iz ove institucije Željkom Komšićem završio, personalno i politički. Naime, Komšić je podnio krivičnu prijavu protiv Dodika zbog njegovih izjava na obilježavanju godišnjice 3. pješadijskog puka Oružanih snaga BiH, koji, kako je rekao Dodik, baštini tradiciju vojske Srpske. Dodik odgovara, Komšić i ja smo završili, tužio je, vidjet ćemo šta će biti. Tužio je i prošli put, istakao je Dodik.